očekivanja, mislim, predstojećem periodu imamo 3 ciklusa priprema na reprezentacije, kao što je sad to rekao. Očekivanja od Evropskog prvenstva su naravno da odimo tamo da predstavimo našu državu u što boljem svjetlu. Kao što je selektor također rekao, mislim da nećemo biti lagan protivnik nikome, davat ćemo sve od sebe sigurno u svakoj utakmici i nadam se da ćemo u konačnici se vratiti kući i vidimo te glade. Evo, iskoristit ću priliku da te pitam. Na Evropskom prvenstvu dosta reprezentacija će biti po kvaliteti slične našoj, ipak malo je ovih najboljih, to je 10 reprezentacija koji faktički pobjeđuju sve, a ostali su svi, da tako kažem, u sličnom rangu takmičenja i svakog može pobijediti. Da li je to nešto što vi igrači znate ili mislite možda drugačije odnosno na ovo što ja govorim? Ja mislim da ste manje više u pravu, što se toga tiče, međutim najbitnije su oni reprezentacije s kojima smo u grupi i s kojima ćemo igrati. Naravno, mogli bi se porediti sa nekim drugim reprezentacijama, tek kako bi prošli eventualno u drugi krug i imali priliku da nas nekako takmiče. Hvala. Dobar dan svima prisutnim. Evo, ja bih složio se sa selektorom Sadijem. Pred nama su posljednje okupljanje pred Evropskog prvenstva, ovaj prvi ciklus. Ova isto, ja bih se složio sa Sadijem. Mi idemo tamo sigurno da damo sve od sebe, da sigurno ne idemo sa bijelom zastavicom. Kao što je Adi rekao, nadam se da ćemo se vratiti